Gledati film ili čitati knjigu? Eddie više voli gledati filmove. U njegovoj arhivi impresivan opus filmova i klasika, pa je na kraju dana izbor pomalo preopterećujući. Ali Eddie uvijek pronađe neki mali biser za nas da gledamo zajedno. Ja više volim čitati. U torbi uvijek nosim knjigu, kao neki tihi osobni prostor koji je uvijek uz mene, na dohvat ruke i u kojem se uvijek mogu po potrebi izgubiti i motivirati. I tako ja gledam njegove filmove, a on čita moje knjige. Pa razgovaramo o tome i zabavljamo se, iako se često i ne slažemo oko puno stvari, ali to oživljuje naš odnos. Jer film i knjiga nisu samo mediji koje pratimo, nego su načini na koji se povezujemo sa sobom i s drugima. Možda zato nije pitanje što je bolje, nego znamo li što tražimo za sebe u ovom trenutku. Birati između gledanja filma i čitanja knjige je vječno pitanje, ali to ne znači da su to dva suprotna tabora, nego to znači izabrati između dva različita načina doživljavanja priče. Film nam daje gotovu sliku, ritam, emociju, atmosferu. Sve je već interpretirano za nas. Uronimo u radnju brzo, intenzivno, ali često i površno. Likovi imaju određen izgled, odijevaju se na određen način, njihov glas je glas nekog glumca, prostor su osmislili scenaristi, a netko drugi se izražava kroz kadrove, glazbu i izbor likova. Psihološki gledano, film je pasivniji način doživljavanja. Oslanjamo se na vanjske podražaje koji vode našu pažnju i doživljaj. Lakše se prepuštamo, ali i brže izlazimo iz tog iskustva. Film često funkcionira kao prostor regulacije. Može nas umiriti, rasteretiti ili nam omogućiti da na sigurnoj udaljenosti dotaknemo emocije i izađemo iz toga i vratimo se u svoj život. Knjiga, s druge strane, traži našu aktivnu ulogu. Dok čitamo, mi sami stvaramo likove, prostor i značenja. Priča postaje naša, osobna. Likovi izgledaju kako ih mi zamislimo, njihova odjeća je po našem ukusu, a govore tako da nam bude ugodno slušati i u dijalektu koji nama odgovara. U knjizi doživljaj svega dolazi iznutra, iz našeg iskustva, iz naših sjećanja, iz naših pitanja. Zato nas knjige često mijenjaju tiho, ali duboko. Na psihološkoj razini čitanje aktivira dublje unutarnje procese. Imaginaciju, introspekciju i osobne asocijacije. Čitatelj nije promatrač, nego sustvaratelj. Zato knjiga češće otvara prostor za identifikaciju, simbolizaciju i dublje razumijevanje vlastitih doživljaja. Knjiga ne nudi gotove odgovore, nego nas poziva na unutarnji dijalog. Film može biti bijeg, a knjiga je često susret. Ako trebamo odmor, možda je dobro izabrati film. Ako trebamo razumijevanje, dobro je izabrati knjigu. Možda je prava vrijednost u tome da znamo kako birati svjesno. Što biste vi izabrali? Knjigu ili film? I zašto baš to?